primjedbe imala na bilo koju temu, od potpore ministru Berošu, pa da ostali. Niti ćete s gospodinom Čačićem o tome razgovarati, pa pitanje? Ja sam jučer odgovorio u Rijeci na to pitanje, niti smo nas dva o tome razgovarali. Ja razumijem da je sada kampanja za lokalne izbore, gospodin Čačić želi biti ponovno pretpostavljen župan Varaždinske županije. Da sam ja od njega direktno imao bilo kakvu informaciju da postoji neki problem s nekim od ministara, siguran sam bi on to meni dao do znanja. Ovako, budući da takvog razgovora nikad nije bilo, ta tema, kao ni tema rekonstrukcije Vlade, ne postoji. I glavnoj državnoj odvjetnici da raščistimo da li je postojeći zakonski okvir koji postoji u procesnom smislu za ove situacije izricanja mjera dovoljno dobar ili ne, da raščistimo tu situaciju. Dakle, da u cijelosti znamo da li je postojeći zakonski okvir, a po nama bilo je dovoljno razloga u ovom konkretnom slučaju, o kojem govorimo dosta u zadnje vrijeme, da prvostupanjski sud, a to je županijski sud u Osijeku, u nekoj ranijoj fazi postupka, s obzirom na okolnosti slučaja, izrekao mjeru. Dakle, po nama je postojalo dovoljno razloga na temelju okolnosti slučaja sa te mjere. Budući da one nisu bile tada izrečene, bilo na prijedlog torha, bilo samostalno od strane suda, kasnije smo vidjeli što se događa. Ja želim precizno utvrditi da li suci koji provode ove zakone, da li državno odvjetništvo vide nekakav nedostatak u pogledu sadržaja relevantnih zakonskih članaka, pa onda eventualno radi toga ne izriču te mjere, ili jednostavno riječ o subjektivnom elementu. I da tu priču završimo. Jer ovako ispada da svaki put dolazimo u situaciju da treba mijenjati zakon. Da li je to baš tako? Dakle, neovisnost pravosuđa da, indikatori o neovisnosti pravosuđa da, stalnost sudačke funkcije, dakle, ustavna kategorija, trajan izbor, izbor sudaca od strane praktičkih kolega, profesora, 2+2 saborska zastupnika, plaće regulirane, nepristranost, neovisnost, po svim elementima maksimalno osigurana, bez ikakvog upliva politike ili bilo kakvog pritiska, a to podrazumijeva odgovornost. Podrazumijeva i postavljanje nekih pitanja. Da li su sve odluke koje su se mogle i trebali donositi, donesene?